Glaukom je bolest koju karakteriše progresivno oštećenje nervnih vlakana mrežnjače i očnog nerva. Nelečeni glaukom u uznapredovaloj fazi dovodi do potpunog gubitka vida. Doktorka Marina Dragović objašnjava na koji način se rešava ova vrsta problema u specijalnoj bolnici Sveti Vid. Radi se o oboljenju očnog živca, o stradanju očnog živca gde je najčešći faktor rizika povišen očni pritisak. Glaukom ne treba izjednačiti sa povišenim očnim pritiskom, ali je ovo faktor rizika koji, ukoliko se ne redukuje kapima ili hirurgijom, će dovesti do stradanja očnog živca. Pacijent ne mora ništa da primeti, ne mora da ima bolove, ima dobar vid, centralni vid i ne primeti da strada periferija. Dakle, funkcionalni test koji će to otkriti jeste kompjuterizovano vidno polje. Danas imamo mogućnosti da otkrijemo strukturne promjene mnogo ranije nego što dođe do ovih vidljivih oštećenja. Kada vi vidite defekt u vidnom polju, onda je sigurno već jedna trećina vidnog živca zauvek nestala. Ono što se jako puno razvijalo u oblasti glaukoma, to je sa jedne strane dijagnostika, nove imidžing mogućnosti koje daju savršene prikaze ranih promjena prosto na nivou kardijske ćelije, a sa druge strane hiruška procedura. Nova imidžing tehnologija je dala mogućnost da brže otkrijemo, da otkrijemo ranu promenu, a hiruška razvoj hirurgije glaukoma daje mogućnosti da to rano otkriveno saniramo. Zato danas trebalo bi da zaboravimo na one dramatične hirurgije koje se zovu trabekulektomije u svakom momentu svima i gde treba i gde ne treba, već birati mini invazivnu savremenu hirurgiju glaukoma sa izborom odgovarajućih minijaturnih implanata, naravno pod uslovom da se pacijent javio na vreme i da na taj način ranom hirurgijom glaukoma, novim hiruškim procedurama, novim vrstama minijaturnih implanata. Pazite, govorimo o implantima koji su veličine u okviru jednog milimetra, možda manje, trećine milimetra, debljine ljudske kose, vlasi, kose, primenjenih u ranom stadijumu, tako da pacijent ne dovede sebe do stadijuma kada gubi vid i da na taj način živi sa ovim problemom vrlo komforno uz redukciju ili možda potpuno eliminisanje za potrebe za korišćenjem antiglaukomatoznih kapi.